Jednostavna web i mobilna aplikacija eCitizen omogućit će građanima Šamca jednostavnu komunikaciju i saradnju sa izvršnom i zakonodavnom vlasti ove lokalne zajednice. Na taj način moći će, na primjer, da ukažu na komunalni ili neki drugi problem koji su uočili, postave pitanje, prate i učestvuju u javnim raspravama, vide tačke dnevnog reda lokalne skupštine i komentarišu. Svaki građanin će imati priliku da putem te aplikacije koja će biti veoma jednostavna za korištenje, postavi pitanje iz bilo koje oblasti, bilo kojem odborniku ili načelniku ili članu kabineta. Svakako da će to doprinijeti prvenstveno informisanosti naših građana oko onog dijela gdje se prepleću nadležnosti opštine i nadležnosti nekih viših institucija, tako da se nadam iskreno da ćemo i sa ovom aplikacijom dići na još jedan veći nivo učešće građana, evo kažem sa svog aspekta, i u radu skupštine opštine, a svakako i u radu lokalne samouprave. Dio je ovo projekta opštinskog upravljanja životnom sredinom MEGU, koji je Šamac uključen, a koji realizuje razvojni program Ujedinjenih nacija. Radilo se mnogo na transparentnijem i efikasnijem radu lokalne uprave i komunalnih preduzeća, ali i skupštine, pa u proteklom periodu nisu bile rijetke radionice i obuke. Shodno našem programu obuke odbornika koji smo mi usvojili prošle godine, u toku 2023. godine imali smo 3 obuke odbornika na temu upravljanja imovinom opštine, zatim na temu kreiranja budžeta, infrastrukture, i mogu da kažem da je svakako to dalo efekta u učešću samih odbornika, kako u kreiranju odluka, tako i u da kažem, analizi, odnosno izvršenju samih tih odluka. U dosadašnjim aktivnostima koje doprinose pružanju kvalitetnijih javnih usluga građanima kroz MEG projekat, Šamačka opština je ostvarila dobre rezultate i izdvojila se među prve 3 od 30 u BiH, što joj je obezbijedilo 140.000 dolara nepovratnih sredstava za proširenje vodovodne mreže.